A revanš susret četvrt finala Kupa Bosni i Hercegovine u fudbalu između Sarajeva i Borca prekinut je nakon što su iz stručnog štaba fudbalskog kluba Sarajevo odlučili da napuste meč. Igrala se 91. minuta kada je jedna odluka glavnog arbitra Matea Muse dovela do eskalacije na što su iz Bordo tabora odlučili da napuste teren. Ono što se radi u domaćem prvenstvu, a evo sada i u Kupu Bosni i Hercegovine, fudbal u Bosni i Hercegovini ne vodi ničemu dobrom. Savez je pokozna koji put pokazao kakve ima ambicije kada je u pitanju BH fudbal. Ljudi koji obavljaju funkcije čuvaju svoje pozicije, pa čak i kada je njihov obraz u pitanju. Iz Bordo tima optužili su Fudbalski savez Bosni i Hercegovine za organizovani kriminal te poručili da Sarajevo nije i neće biti dio tog plana. Sve smo vidjeli, svi smo sinoć gledali na malim ekranima, neko je bio na stadionu, tako da je bilo sramno i suđenje i odnos prema igračima Sarajeva također. Ona, mislim, bruka i sramota, stvarno, mislim, nemam šta da dodam ili da oduzmem od svih ovih pisanja što sam do sad pročitao na portalima i što je na TV-u bilo i na radiju. Mislim, bruka i sramota, stvarno, mene neka bude stid kao bivšeg nekog igrača tamo fudbalskog kluba Sarajevo. Cirkus kakav se pravi prema klubu, stvarno druga je sramota. Sigurno da jesam ogorčen, onaj, kao sportista, kao bivši igrač, nakon svega što se dešava, ne samo na ovu utakmicu, nego sjetimo se utakmice protiv Zvijezde gdje primimo gol iz čiste ofsajd pozicije, na nekim utakmicama isto tako, onaj, gdje smo oštećeni drastično i vidimo kako se odvija u kojem smjeru suđen. Sinoć je samo to kulminiralo da se desilo to što se desilo u zadnjim minutama. Vjerovatno je prelila ono kap čašu, što se reklo, i na kraju se završilo tako kako jeste.